Nacrt izmjena i dopuna Zakona o planiranju i izgradnji predviđa jednostavniju i jeftiniju proceduru izdavanja građevinskih dozvola. To je procena ne samo predlagača Ministarstva građevinarstva, već i Nacionalne alijanse za lokalni i ekonomski razvoj i USAID projekta za bolje uslove poslovanja. U NALED-u i USAID-u, međutim, napominju da bi mnoga podzakonska akta koje treba doneti mogla da koče primjenu novih pravila. Preliminarne analize pokazuju da će se značajno smanjiti broj dana od podnošenja zahteva do početka gradnje sa sadašnjih 269 na ne više od 100, smatra Jelena Bojović, šef tima za regulatornu reformu u NALED-u. Ono što ostaje kao bojazan je što nacrt predviđa donošenje 44 podzakonska akta, odnosno raznih pravilnika i uredbi. Znajući da je prema barometru propisa prosječno kašnjenje podzakonskih akata u Srbiji do 900 dana, apelujemo da se pojačaju kapaciteti Ministarstva građevinarstva kako bi se ovaj ogroman posao do kraja izneo. Koristeći simulator Svetske banke, USAID je uradio procenu da će Srbija sa ovim izmenama zakona unaprediti svoj rang na listi, a vezano za indikator efikasnosti izdavanja građevinskih dozvola, gde smo 182. za minimum 100 mesta, pa ćemo se po prvi put naći u gornjoj polovini liste. Naravno, efekti ovih izmjena neće biti vidljivi u ovoj godini, već u izveštaju Svetske banke za 2016. zbog načina pripreme liste Doing Business. Druga bitna reforma koja predstoji je unapređenje rada katastra nepokretnosti, napominje Bojovićeva. Prema analizi Svetske banke, čak 45 dana odlazi na postupak upisa prava svojine pred Republičkim geodetskim zavodom i ovo bi trebalo da bude predmet posebne pažnje u narednim reformskim planovima vlade i resornog ministarstva. Urađena je promjena načina obračunavanja naknade za uređivanje građevinskog zemljišta i rješenje iz nacrta sugeriše da se za proizvodne objekte ova naknada neće plaćati, dok NALED-ove procjene pokazuju da će, na primjer, u Beogradu maksimalna visina naknade biti oko 220 evra po kvadratu u najskupljoj zoni, što je naravno značajno poboljšanje. Jedna od glavnih novina kada je u pitanju konverzija jeste da će se omogućiti gradnja sa pravom korišćenja, što će sigurno otkočiti proces gradnje u Srbiji. Viktor Kobjerski, sekretar Udruženja za građevinarstvo Privredne komore Srbije, ističe da će izmjene zakona svakako doneti boljitak. Dobro je, kaže, ako se novim rješenjima otvori investicioni put. Svakako je pojednostavljenje procedure i jedan šalter za izdavanje svih dozvola veliko olakšanje za investitore. Potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović juče je na javnoj raspravi o nacrtu zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji rekla da će ovaj dokument omogućiti dobijanje građevinske dozvole za 26 dana. Ona je istakla da će biti uveden jednošalterski sistem, tako da investitori više neće morati da obijaju pragove raznih institucija i šaltera. Biće ukinuta naknada za uređenje građevinskog zemljišta jer je to parafiskalni namet. Tržište nekretnina u Srbiji dobilo je pravni okvir uvođenjem pravilnika o posredovanju u prometu nekretnina. Sada se zna ko i pod kojim uslovima može da se bavi prodajom nekretnina, a za godinu dana naše tržište trebalo bi da bude uređeno kao u zemljama Evropske unije. U Privrednoj komori Srbije predstavljen je pravilnik o posredovanju u prometu nepokretnosti, a do polovine septembra Ministarstvo trgovine pripremit će administrativne i tehničke preduslove za polaganje stručnog ispita za agente. Trenutno u Srbiji posluje 1050 agencija koje se bave posredovanjem u prodaji nekretnina sa 1500 zaposlenih.